Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Tirani sa albanskim premijerom Edijom Ramom. Ima mnogo oblasti u kojima dve zemlje treba da sarađuju, kaže Vučić, ali napominje da Beograd i Tirana nisu saglasni po pitanju Kosova i Metohije. To što imamo različite stavove oko nekih stvari ne znači da nismo svesni činjenice da dve zemlje igraju značajnu ulogu u očuvanju mira, poručio je Rama. Premijer Vučić je rekao da je ponosan što je prvi srpski premijer koji je došao u zvaničnu posetu Tirani, da ima mnogo oblasti u kojima dve zemlje treba da sarađuju, ali i da nisu saglasne po pitanju Kosova i Metohije. Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu formiralo je posebno odeljenje za borbu protiv nasilja u porodici, sastavljeno od tri zamenika javnog tužioca koji će postupati samo u krivičnim predmetima protiv polne slobode i krivičnih dela protiv braka i porodice, saopštilo je to tužilaštvo. Posebno odeljenje je formirano na inicijativu Republičkog javnog tužilaštva i svakodnevno će zajedno sa policijom biti u kontaktu sa Centrom za socijalni rad, dodaje se u saopštenju. Tužilaštvo je napomenulo da je u toku postupak u odnosu na 34 prijave, dok mu je od početka ove godine do 15. maja podneta 121 krivična prijava za krivično delo nasilja u porodici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi rešili su seriju od 13 teških krađa u centru grada za koje se osnovano sumnja da su ih izvršila dvojica maloletnika sa područja Pećinaca. Sumnja se da su noći razbili prozor ili staklo na ulaznim vratima, prodavnica, cvećara, frizerskih salona i jedne crkvene suvenirnice. Ulazili su u objekte i uzimali su novac. Protiv njih biće podneta krivična prijava Višem javnom tužiloštvu u Sremskoj Mitrovici u redovnom postupku. U četvrtak 28. maja u vremenskom periodu od 8 do 13 i do 14.30 zbog radova na elektromreži bez električne energije će ostati kompletno naselje Novi Banovci. Istog dana u vremenu od 9 do 15 časova u Novim Banovcima neće biti vode zbog isključenja struje, kažu u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. U Krnješevcima je od vikenda do danas palo preko 130 litara kiše po kvadratnom metru. Ovo je najugroženije područje na teritoriji Staropazovačke opštine, kaže Dragan Kolčar iz Instituta za kukuruz Zemun Polje u Krnješevcima, koji svakodnevno obilazi poplavljene njive. Kiša pada u naletima, voda na njivama stoji, zemljište je zasićeno, a u nemogućnosti da se bilo što učini ostaje nada da će se vremenske prilike stabilizovati. Kada kiša stane, naš sagovornik preporučuje zaštitu useva. Sinoć je u Staroj Pazovi u velikoj sali Bele zgrade dr. Oliver Subotić, upravnik Centra za proučavanje i upotrebu savremenih tehnologija Srpske pravoslavne crkve, održao predavanje na temu problem zavisnosti od digitalnih tehnologija i paradoks otuđenja. Ove dve teme predavač je istraživao i obradio u svoje dve knjige Čovek informativne tehnologije i digitalni izazov koje su prisutni mogli i da kupe. Kako problematika zavisnosti, tako i problematika otuđenja među ljudima počiva u nedostatku smisla i nedostatku podvižničkog života, što je osnova problema, smatra dr. Oliver Subotić. Vikend pred nama za amatere Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik bit će u znaku folklora. Sutra u posetu dolaze folklorni ansambli Slovačke i Češke Republike, kaže Zdenko Uhelji, izvršni direktor ovog društva. Pored toga, folklorni ansambl Klasi će nastupati na 45. folklornom festivalu Tancu i tancuju u Gloženu. U nedelju dva dečija ansambla ovog društva učestvuju na pokrajinskom festivalu dečijeg muzičkog folklornog stvaralaštva. Srpski teniser Dušan Lajević eliminisan je u drugom kolu Roland Garrosa od Stanislasa Vavrinke posle borbe u 4 seta. On je izgubio sa 3-1. Bio je ovo prvi međusobni duel Srbine i Švajcarca u okviru ATP tura, a jedini dosadašnji okršaj u Davis Cupu. Prošle godine Vavrinka je također dobio u 4 seta. Nažalost, Lajević nije uspeo da zadrži momentum, pa je četvrti set otvorio na najgori mogući način, izgubljenim servisom. Situacija se dodatno pogoršala kada je Vavrinka napravio novi brejk i poveo sa 4-1, a jedino što je Duci uspeo da uradi do kraja duela bio je jedan vraćen brejk.
A vreme sutra umereno do potpuno oblačno i sveže sa slabom kišom, posle podne i uveče prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren severozapadni vetar, uveče oslabljenju, minimalna temperatura 8, a maksimalna dnevna 17 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.